نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed a.s. kaže: Allah Dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. As-salam. Čist od nedostataka, izvor mira, onaj koji je slobodan od svih mahana i poroka, onaj koji osigurava mir i zaštitu na ovome i budućem svijetu, te spas, posebno dobrim ljudima na sudnjem danu, onaj koji čuva od svoje kazne one koji je ne zaslužuju, onaj koji neprestano pruža sigurnost.